الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, stvoritelju zemlje i nebesa, onome koji je stvorio insana da bi robovao uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat, selam i mir na Allahu poslanika alihi salatu wasalam, njegovu porodicu, njegove časne ashabe i sve one koji slijede na putu istine do sudnjega dana. Uvažena braćo i poštovani sestre, srijeda je, ovo je naš već sada stalni termin u kojem se družimo sa knjigom Riyadu Salihin, čuvenog imama An-Nevevi rahmetullahi alejhi. Mi smo više puta spominjali i ponavljali činjenicu da knjiga Riyad Salihin je jedna izuzetno dobra, kvalitetna knjiga, knjiga koju bi trebao da posjeduje svaki vjernik, svaka kuća muslimanska zbog vrijednosti informacija koje se nalazi u ovoj knjizi. Imam An-Nevevi rahmetullahi alejhi pokušao u ovoj knjizi da rezimira četiri, odnosno šest najbitnijih hadijskih zbirki Islama, Buhariju i Muslima, Tirmizije, Ebu Davuda, Ibnu Mađu i Ennesaju. Svakako, postoji određeni hadisi koji nisu iz ovih šest zbirki, ali većina hadisa su iz ovih zbirki. Imam Ennevevi rahmetullahi alejhi knjigu je podijelio po poglavljima kako bi čitaoc lakše mogao da se snađi, kako bi korist bila veća. Svakako, u ovoj knjizi možemo naći mnoge hadise koji su nam potrebni u svakodnevnim našim postupcima i svakodnevnom životu. Prvi dio knjige Imam Nevevi rahmetullahi alejhi učinio je da su to hadisi koji podstiču insana na činjenje dobrih dijela, dok zadnji dio knjige su zabrane u islamu. Mi smo došli do 28. poglavlja na 154. stranici ove vakve štampe knjige. Za oni koji imaju knjigu i žele da prati, 28. poglavlje, prikrivanje nedostataka muslimana i zabrana njihovog otkrivanja i bespotrebnog širenja. U ovom poglavlju Imam An-Nevevi rahmetullahi alejhi spomenuo je nekoliko hadisa koji govori o tome kako je vrijedno u islamskom društvu da musliman prekrije muslimana kada uradi određenu lošu stvar. Svakako, kao što kažu komentatori ovog poglavlja i ovih hadisa, prvenstveno se ovdje misli na insana koji ne radi javno grijehe. Znači, imamo čovjeka, okliznuje se, pogriješio je, neko je to od nas saznao. Pa je pohvalno i lijepo za insana koji jednom pogriješio, dva put pogriješio, da to nije njegovo stalno svojstvo, da takvog insana prekrijemo i da njegovu, hajde da kažemo, mahanu i sramotu ne širimo, jer vidjet ćemo, znači, kako islam u svom savršenstvu pokušava da sasjeće u korijenu sve nešto što bi vodilo do razgrađivanja jednog društva. Jedna od takvih stvari jeste i širenje mahana, odnosno sramota drugog brata muslimana. Imam An-Nevevi rahmetullahi alejhi na početku ovog poglavlja citirao je kuranski ajet iz sure Nur, 19. ajet: innal ladina yuhibbuna an tashi'a al fahishatu fil ladina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. One koji voli da se o vjernicima šire bestidne glasine, čeka teška kazna i na ovom i na onom svijetu. One koji voli da se o vjernicima šire bestidne glasine, čeka teška kazna i na ovom i na onom svijetu. Allah Dželšanu prijeti onima koji voli da se širi o vjernicima nešto loše, njih čeka patnja i na dunjalku i na ahiretu. Kažu islamski učenjaci da ovaj ajet obuhvata dva značenja. Prijetnja je ljudima koji širi nemoral u muslimanskom društvu, ali vidite danas koliko je osoba koji putem interneta, putem filmova, putem televizije, putem alkohola, putem razno raznih moda, na razno razni načine širi nemoral u jednom društvu, pa se i na njih odnosi ovaj kuranski ajet. One koji voli da se u muslimanskom društvu šire bestidne glasine, čeka teška kazna i na ovom i na onom svijetu. Jedno je značenje da teška kazna čeka one koji šire nemoral u društvu, a drugo značenje ovog ajeta jeste da oni koji šire
i kojima je drago da se takve stvari širi o pojedincima u jednom društvu, njih čeka bolna patnja i na dunjaluku i na ahiretu. Zato treba da znate i da vjerujemo, da budemo čvrsto ubijeđeni kada imamo ljude koji se bore protiv islama, bore se protiv morala, bore se protiv čednosti, šire nemoral putem interneta, putem filmova, putem časopisa, putem razno raznih moda i dalaleta i zablude, znajte da takve ljude čeka kazna još na dunjaluku, a ono što ih čeka na ahiretu mnogo je teži. Nakon toga, Imam an-Nevevi rahmetullahi alejhi citirao je hadis od Ebu Hurajre koji izbilježi Imam Muslim, da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: koji god čovjek sakrije mahanu drugog čovjeka na dunjaluku, i Allah će na sudnjem danu sakriti njegove mahane. Koji god čovjek sakrije mahanu nekog svoga brata muslimana, saznao je za nešto loše, pa on to prikrije, ne širi njegove mahane, Allah dželešanuhu, kada bude tom čovjeku najpotrebnije, na sudnjem danu, kada se budu polagali računi, Allah subhanahu wa ta'ala će prikriti njegove mahane, njegove grijehe. Pa pogledajte, mi smo o tome već jednom govorili, kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u dosta slučajeva, i o tome su islamski učenjaci pisali posebna djela, nagrađuje ljude shodno djelu kojeg oni učinu. Pa ovdje insan je prekrio brata muslimana i njegovu mahanu, nije širio njegove mahane drugim ljudima, pa je Allah njega nagradio shodno njegovom dijelu. Pa Allah Dželešanu će na sudnjem danu prekriti njegove mahane. Nakon toga Imam an-Nevevi rahmetullahi alejhi citirao je hadis, poznati hadis, jedan veoma, veoma interesantan hadis koji bi trebao da i ulijeva i nadu u srce mu'mina, a isto tako da ulijeva i strah. Hadis koji bilježi Buharija i Muslim od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, koji je rekao da je Allah poslanik kazao: svi moji sljedbenici bit će spašeni, osim onih koji javno govori o svojim grijesima. Svi sljedbenici mog ummeta, kaže Allah poslanik, svi sljedbenici mog ummeta bit će spašeni. Ova riječ spašeni u arapskom jeziku, mu'afa, ima mnogo značenja. Može značiti svim sljedbenicima mog ummeta bit će oprošteno. A s druge strane, ima tako značenje, svi će biti pošteđeni da ljudi o njima pričaju loše i negativno. Svi sljedbenici mog umeta će biti spašeni. Biće im oprošteni grijesi, bit će spašeni od toga da ljudi o njima govori negativno. Pa nastavlja Allahu poslanik, ovaj hadis nam ulijeva nadu. Svi sljedbenici mog umeta bit će im oprošteno, bit će spašeni. Osim, ko su ti? Oni koji javno govori o svojim grijesima. Želim ovdje da se zaustavim kod ovog momenta, osim oni koji javno govori o svojim grijesima. Danas putem društvenih mreža, putem Facebooka i na druge načine, vidjet ćete da ljudi kada urade grijeh, uslikaju to, zabilježe to i onda to objave da i drugi vidi. Uzmite primjer koliko je naših sestara koji imaju Facebook profile. Čovjek ne zna ko je ta osoba dok ne vidi njen profil i vidi da je ona na tom profilu otkrivena. Ne oblači se šerijetski ispravno. I bojim se da takve osobe potpadaju pod ovakve hadise. Ili ljudi odu u kafić, odu u kafanu, ode u nargila bar, ili ode ovdje, ili ode na plažu, ode na more, konzumira alkohol, konzumira duhan, sve to zabilježi i sve to objavi. Bojim se da takvi ljudi potpadaju pod ovaj hadis. Zato insan treba da se čuva ovog svojstva. Kojeg svojstva? Da čini nešto što je loše i da to pokazuje drugim ljudima. Ne daj Bože kako ne bi potpadao pod prijetnju koja je spomenuta u ovom hadisu. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: svim mojim sljedbenicima bit će svi spašeni, osim onih koji javno govori o svojim grijesima. A javno kazivanje o grijesima jeste da čovjek uradi kakav ružan postupak noću. Zatim osvani, a da niko osim Allaha ne zna za njegov grijeh, pa svome drugu kaži: ja sam sinoć uradio to i to. Allah je bio sakrio njegov grijeh, a on je osvanuo i otkriva ono što mu je Allah sakrio. Subhanallah. Kaže Allahu poslanik: svi sljedbenici mog umeta će biti spašeni, osim oni koji javno govori o svojim grijesima. Pa kaže Allahu poslanik, pojašnjavajući šta je to, ima ljudi koji noću urade grijeh. I niko za taj grijeh ne zna osim Allah Đelešanu. Pa on osvani, Allah ga prekrio, nije dozvolio da drugi ljudi za to saznaju, pa se on sam počne hvaliti.
Bojim se da one stvari koje smo malo prije spomenuli, da čovjek ode i negdje na more i čini određen grijeh i niko za to ne zna i onda on uzme i to dokumentuje, zabilježi, uslika i onda to pošalje na Facebook ili na neku drugu društvenu mrežu. Pa insan treba da se pazi, ne daj Bože da ne bude obuhvaćen ovim hadisom. Nakon toga, 243. hadis od Ebu Hureri radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam doveden jedan čovjek koji je pio vino, alkohol. Pa je Allahu poslanik rekao izudarajte ga u smislu kazni zbog toga što je radio. Pa kaže prenosioc hadisa, mi smo ga udarali čime je ko stigao. Neko rukom, neko obućom, a neko čak i svojom odjećom. A kada je to sve bilo završeno i čovjek se udalju, neko reče Allah te ponizio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče ne govori tako i ne pomaži šejtanu protiv njega. Zašto Imam Nevevi rahmetullahi alejhi citirao ovdje ovaj hadis? Vidimo da je insan uradio određeni prekršaj, konzumirao je alkohol. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu ve selam želeći da tu pojavu sankcioniše u jednom društvu i da ispriječi njeno širenje, naredio je ashabima da tog čovjeka, ajde kažemo, da ga sankcionišu na način tako da koje se zadesio tu da ga odgojno izudaraju. Pa kaže prenosioc hadisa, nekoga je udario ovako, neko onako, dok nisu završili, nakon toga čovjek je otišao. Pa je jedan ashab počeo da dovi protiv tog insana. Ovo je poenta. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ne govori tako i ne pomaži šetanu protiv njega. Ovdje ovaj hadis Allah najbolje zna, imam Nevi citirao je ovom poglavlju, da insan, jer je ovo poglavlje prikrivanje muslimanskih mahana. Ako se već desi da neko je uradio određen grijeh i zbog tog grijeha bude kažnjen, muslimani vjeruju ako insan uradi grijeh i bude kažnjen na dunjalku, on neće odgovarati za taj grijeh na ahiretu. Pa ovaj insan ako je već kažnjen zbog konzumiranja alkohola na dunjalku, onda više nema potrebi da dovimo protiv njega. Čak šta više, kao što kaže šehu Thaymin, rahmetullahi alihi, i drugi komentator ovih hadisa, da je najprioritetniji taj insan koji počinio grijeh i već je kažnjen i on je svoju kaznu iskusio već na dunjalku, da dovimo Allahu, da ga učvrsti i da ga uputi na put istini. Pa Allah džalaluhu najbolje zna, iz tog razloga Imam an-Nevevi rahmetullahi alihi citirao ovaj hadis u ovom poglavlju. Pa smo rekli da smo došli do 244. hadisa na 156. stranici Rijadu Salihina. Hadis od Ibn Omara radijallahu ta'ala da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao musliman je brat muslimanu. U osnovi znači Allah dželešanu kaže u Kur'anu innamal mu'minuna ihwa, doista su vjernici braća. Pa kažu islamski učenjaci islamsko bratstvo može biti jače nego bratstvo po krvi. Zašto? Zato što bratstvo po krvi, ako ljudi ne budu iste vjere, onda oni su daleko jedan od drugog. Dok muslimani, ako su iste vjere, vjeruju Allaha dželešanu, vjeruju Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, to može ih uzdići da bude njihova ljubav među njima veća nego što je ljubav među braćom po krvi. Pa kaže Allahu poslanik, musliman je brat muslimanu. Odnosi se prema njemu kao da je to njegov rođeni brat. Odnosi se prema njemu onako kako bi volio da se drugi ljudi odnose prema njemu. To je bratstvo u islamu. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam pojašnjavajući šta to znači musliman je brat muslimanu. Neće mu činiti nepravdu i neće ga ostaviti na cjedilu. Ko pomogne svome bratu koji je u potrebi, Allah će njemu pomoći kad on bude u potrebi. Rekli smo, to je taj način da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala insana nagradi shodno djelu koje je uradio. Ko pomogne bratu muslimanu, Allah će njemu pomoći kad njemu bude potrebno. Imamo brata muslimana danas i nešto mu je potrebno. Mi od svog života, od svog imetka, od svog vremena, od svoje poruci odvojimo da pomognemo tom bratu muslimanu. Ovdje nije rečeno velika potreba, mala potreba. Bitno je da smo mi pomogli bratu muslimanu. Kaže Allah poslanik da će ga Allah nagraditi shodno njegovom dijelu. Kao što si ti pomogao brata muslimana, tebi će uzvišeni Allah pomoći kada ti bude potrebno. Pa nastavlja Allah poslanik alejhi salatu vesselam koja kaže ko od muslimana otkloni kakvu nedaću, Allah će njemu otkloniti jednu od nedaća na sudnjem danu. Opet, ko otkloni od insana nedaću, Allah će od njega otkloniti nedaću na sudnjem danu. Danas imate čovjeka, potrebno mu je 10 maraka, 10 eura, potrebno ga je negdje odvući, treba se za njega zauzeti ili. Mi riješimo njegovu neku nedaću,
uzvišeni Allah nas nagradi shodno našem dijelu, da će riješiti i da će od nas otkloniti jednu našu veliku nedaću na sudnjem danu. Pa pogledajte Allahove milosti i njegove blagodati prema njegovim robovima. Pa nastavlja Allahu poslanik alejhi salatu vesselam i kaže: ko prikrije sramote muslimana, Allah će prikriti njegove sramote na sudnjem danu. Opet, znači insan, kada sazna o nekom bratu muslimanu nešto loše, da li putem supruge, da li putem djece, da li putem ovo, da li putem ovako, da li putem onako, da to prikrije, da šuti, da to ne širi, da ne kazuje, da mu nije drago što taj insan ima taj problem, uzvišeni Allah će prekriti njegovu mahanu i njegovu sramotu na sudnjem danu. Kada ljudi budu polagali račune pred cijelim čovečanstvom, kada čovjek treba ne čitati svoju knjigu loših dijela pred cijelim čovečanstvom, Allah dželešanu će prikriti njegove neke mahane i njegove sramote. Nakon toga, u drugom hadisu od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, 245. hadis, sličan hadis ovom hadisu, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: ko vjerniku otkloni jednu od njegovih dunjalučkih nedaća, Allah će njemu ukloniti jednu od nedaća na sudnjem danu. O tome smo govorili. Ko olakša dužniku, Allah će njemu olakšati i na dunjalku i na ahiretu. Subhanallahil azim, kako je ova naša vjera potpuna i lijepa. Pitanje duga u islamu se treba gledati sa dvije strane. Imamo znači činjenicu da je čovjek potreban duga i uzima dug, treba da ima namjeru i cilj da će taj imetak u što kraćem roku vratiti. Jer je to svijet imetak, tuđi imetak. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kazuje u radostnom hadisu: ko uzme od ljudi imetak u dug, nije teći imati namjeru da im vrati to na vrijeme, Allah će mu pomoći i Allah će vratiti za njega dug. Pa je veoma bitno kad insan uzima dug da ima čvrstu namjeru da to zaista želi vratiti. Ne da se poigrava sa tim, ne da nekoga slaže, ne da prevari, ne da učini nepravdu. To je jedna strana. S druge strane, može se desiti da insan uzme imetak sa dobrom namjerom, ima proračunao je kako će vratiti taj dug, ali se nešto desi vanredno, pa ne može da vrati dug. Onda dolazi ovaj hadis, hajde da kažemo, do izražaja, pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: ko olakša dužniku, Allah će njemu olakšati na dunjalku i na ahiretu. Imamo čovjeka dužnika, da li je dužan nama ili nekom drugom, pa mu mi olakšamo. Na bilo koji način. Nekada je možda olakšat da nazovemo čovjeka kojim je on dužan, kažemo: slušaj, daj malo produžimo još rok vraćanja duga. I to je pomoć. Nekada je pomoć, ako je nama dužan, da mu odbijemo dio duga ili da mu produžimo vrijeme kada će nam vratiti. Sve su to vidovi olakšanja. Pa Allahu poslanik kaže: ko olakša dužniku, Allah će njemu olakšati i na dunjaluku i na ahiretu. Nakon toga kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: ko prikrije i ko pokrije sramotu muslimana, Allah će pokriti njegovu sramotu i na dunjalku i na ahiretu. Ovdje imamo dodatak: ko pokrije brata muslimana njegovu mahanu, Allah će pokriti muslimana tog i na dunjalku i na ahiretu. Pa insan treba da se trudi. Danas vidimo putem interneta ljudi govori o drugima, iznose njihove mahane, iznose njihove sramote. Insan treba da se čuva takvih stvari. Ko bude čuvao čast brata muslimana, Allah će znači prikriti njegove mahane i na dunjaluku. Insan će možda sutra urati neki grijeh, ali Allah subhanahu wa ta'ala neće dopustiti da ljudi saznaju za taj grijeh i na dunjaluku i na ahiretu. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u nastavku hadisa: Allah pomaže svome robu sve dok on pomaže svome bratu. Ovo smo govorili smo više puta, da insan kada želi pomoći svome bratu muslimanu, treba da ima na umu da on na taj način pomaže sebi. Kako? Allahu poslanik kaže: sve dok čovjek pomaže svom bratu, i Allah dželešanu će njemu pomagati. Pa kada pomažemo bratu muslimanu, mi na taj način pomažemo sebi, jer pribavljamo sebi pomoć uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, identično onoj situaciji kada čovjek dovi za brata muslimana u njegovom odsustvu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: kada čovjek dovi za brata muslimana u odsustvu, pored njegove glave stoji melek i kaže: amin, amin to što tražiš. Imaš brata koji ima problem zdravstveni i ti doviš, kaže: gospodaru, podari mu zdravlje. Gospodaru, melek kaže amin i onda kaže: i tebi isto. Pa melek za tebe dovi ono što si ti dovio bratu muslimanu. Zato je bilo u prvim generacijama slučajeva da ljudi kada im je nešto trebalo, čovjeku treba novac, treba mu ovo, treba mu onu, on to dovi za nekog drugog.
kako bi melek govorio amin i tebi isto. Pa melek dovi za njegovu dovu koja je njemu potrebna. Pogledajte kako su ljudi bili pronicljivi. Ima potrebu za nečim, on želi da melek za njega dovi. Kako će on pridobiti dovu meleka? On dovi tu stvar koja je njemu potrebna za brata muslimana. A onda melek kaže amin i tebi isto. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nastavku hadisa: kada god se ljudi okupe u jednoj od Allahovih kuća radi učenja Kur'ana i njegovog podučavanja, na njih se spusti smiraj, prekrije ih milost, okruže ih meleki i Allah spomeni kod onih koji su kod njega. Onoga koji zakaže u svojim djelima neće spasiti njegovo porijeklo. Dvije stvari, znači u ovom hadisu je spomenuta vrijednost toga da ljudi se okupe u džamiji i da izučavaju Allahovu knjigu. To je u današnje vrijeme, hajde kažemo, da se ljudi okupi na nekom od predavanja, slušajući ono što predavači tumače vjeru, govoreći nešto o propisima vjeri. Pa na kraju, kaže Allahu poslanik, onoga koji zakaže u svojim djelima, neće spasiti njegovo porijeklo. Nerijetko nam se dešava da vidimo i danas dan ljudi, kada mu nešto kažete, pozovete ga, savjetujete, ja sam taj, moj dedo je, moja mama je, moj pradedo, moj amidža i tako dalje. To u islamu nema nikakve težine. Onaj ko zakaže sa djelima, neće mu njegovo porijeklo ništa pomoći. Pogledajte, amidže Božijeg poslanika. Amidže Božijeg poslanika, neki nisu primili islam i otišli su vječno u vatru. Znači, insan treba da zna to što na dunjaluku uživa malo privilegije da je iz određene ugledne porodice, taj i taj iz te i te porodice, taj i taj iz tog i tog plemena i tog prezimena. Uživa privilegije na dunjaluku. To što ima, to je to. Na ahiretu privilegije se mogu dobijati samo kako? Po bogobojaznosti. Inne ekramekum indallahi etqakum, najbolji i naj većeg stepena kod Allaha su oni koji su najbogobojazni. Na ahiretu porijeklo ne znači ništa ako nije pomiješano sa imanom i sa dobrim djelima. Tako da insan ne treba da se zavarava. Moj dedo je bio na hađu, moja nana je radila tu, moj otac je dao toliko za džamiju, tvoj otac je dao i zaradio sebi dobro djelo. Mi smo iz te i te familije, mi već godinama tradicija i tako dalje. To u islamu nema nikakve težine ako to nije popraćeno dobrim djelima. Nakon toga jedno novo poglavlje, jedno lijepo, interesantno poglavlje, a to je, kaže se, 30. poglavlje na 156. strani, zauzimanje za nekog šefaat. U islamu islam podstiče muslimane jednog društva da se jedni za drugi zauzimaju kada neko ima potrebu. Desi se čovjeku da ima potrebu i ne može je sam riješiti. Ima drugi čovjek koji želi da mu pomogne, ali ne može mu pomoći, nema mogućnosti. Ali se može zauzeti kod nekoga ko će mu riješiti potrebu. Pa zbog tog zauzimanja u islamu su obećane velike nagrade. Pogledajte kako islam lijep, kako islam savršen. Da samo to što ćeš se ti kod nekoga zauzeti za nekog insana, obećaju se velike nagrade. Pa rekli smo primjer, radi čovjek ima određenu potrebu, ne može je riješiti. Mi bi voljeli da mu pomognemo, ali ne možemo mi direktno pomoći. Ali znamo nekoga ko može, ko sluša našu riječ, ko će poslušati ono što mu mi kažemo, šta je rješenje? Da mi nazovemo, da mi odemo, da zamolimo tog insana da mu pomogne. Nažalost, ovo je jedno i tekako veliko poglavlje koje je zapostavljeno kod velikog broja muslimana. Nerijetko nam se čuje da određeni insan ima problema. Mi mu ne možemo pomoći, ali kada bi poduzeli sve što možemo, sigurno bi mu pomogli. Koliko puta čujemo neko bolestan, je li teško da uzmemo na WhatsApp, na Viber poruku tog insana i da je proslijedimo svim našim kontaktima koje imamo. Možda će Allah Dželšanu otvoriti nečije srce putem te poruke pa da mu on pomogne. Pa insan, znači, u islamu će biti dobro nagrađen zato što se zauzima za nekoga. Svakako zauzimanje može biti dozvoljeno džajz i može biti zabranjeno. Ako se zauzimamo za nekoga da bi prekršili tuđa prava, da se zauzimamo u haramu, onda je to haram. Da se zauzimamo za nekoga da ide, da bude, da radi u diskoteki, da se zauzimamo za nekoga da prodaje alkohol, da se zauzimamo za nekoga, znamo da su drugi ljudi aplicirali za neko radno mjesto i da su oni školovani i da su kompetentni, ali mi imamo određene veze, nazovemo pa ubacimo nekog svog. To je u islamu zabranjeno.
Tu je u islamu zabranjeno. Ovdje se misli potpomaganje, zauzimanje, onda kada nećemo uskratiti tuđa prava. Jednostavno čovjek ima potrebu, mi mu ne možemo pomoći, nazvaćemo nekoga ili ćemo se zauzeti kod nekoga ko će mu pomoći. Imam Nevi citirao je poznati kuranski ajet iz sure An-Nisa, men yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, a onaj ko se bude za dobro zalagao, bit će i njemu udio u nagradi. Onaj ko se bude u dobru zagovarao za nekog, zauzimao za nekog brata muslimana, i on će imati udio u tome što se njemu riješi, hajde da kažemo, njegove potrebe. Primjer radi, čovjeku treba neka pomoć, mi mu ne možemo pomoći. Pa mi nazovemo nekoga ko će tu pomoći i mi imamo udjel i udio u nagradi u onome što je čovjek pomogao drugom insanu. Kaže se u hadisu 246 broj od Ebu Musa el-Eš'ari radijallahu ta'ala anhu da je rekao: Allahu poslanik alejhi salatu vesselam imao je običaj kada bi mu došao neko sa nekakvim zahtjevom okrenuti se prisutnima i kazati: zauzimajte se za njega jer ćete za to biti nagrađeni. To je bio običaj Božijeg poslanika. Subhanallahi l'azim, koliko smo mi daleko od istinskog slijeđenja sunneta Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Njegov običaj je bio, kada mu dođe neko, traži pomoć, a Božji poslanik ne može pomoći, okrenuo bi se ljudima nakon namaza i kaže, nije govorio vi mu pomozite, već vi se zauzmite da neko njemu pomogne, jer ćete, kaže, za to biti nagrađeni. Pa pogledajte koliko je islam savršen i koliko je lijep da insan nešto što jednostavno nije u njegovoj mogućnosti može opet tu da zaradi sevap na način da, znači, samo bude zagovornik da se zauzme za brata muslimana i zbog toga će biti nagrađen. U jednom sljedećem hadisu 247. Imamo praktičan primjer kako se Allah poslanik alejhi salatu vesselam zauzimao za ljude. Od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu se prenosi kazivanje o Beriri. Berira je bila sluškinja Aiši radijallahu ta'ala anha, koja je bila robinja, rob, pa je oslobođena. Njen muž je i dalje ostao rob, a žena kada bude oslobođena, a njen muž i dalje bude rob, ona ima pravo da odabiri da li će biti sa njim u braku ili neće. U ovom slučaju Berira je oslobođena, njen muž Mughith ostao je rob. Pa je ona imala pravo da ostane, da živi sa njim, a on rob, da mu bude supruga, a imala je pravo da ga ostavi. Pa je ona nije htjela da sa njim nastavi živjeti i ovdje je došao Božji poslanik alejhi salatu vesselam, pa je zagovarao se, kaže Ibnu Abbas radijallahu ta'ala anhu, kazivanje o Beriri i njenom suprugu, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao je Beriri, kada bi mu se vratila. Znači, Božji poslanik kao da joj preporučuje, kaže, kada bi se vratila svom mužu. Čak imaju rivajeti predaje da su se ashabi čudili ljubavi ovog Mughitha koji je išao za njom ulicama Medine i plakao za njom. Toliko mu je bilo žao supruge, ali ona jednostavno nije htjela da sa njim živi. Ona je bila više slobodna žena, a on je bio rob. On je išao ulicama Medine za njom i plakao, toliko je volio, ali jednostavno njeno srce je tako bilo da, znači, nije htjela da se vrati. Pa je došao Božji poslanik da se zauzme i kaže, kada bi se ti njemu vratila? Pa kaže ona, Allahu poslaniče, je li mi to naređuješ? Ili se zauzimaš? Ako je to naredba završeno, kod ashaba ono što se naredi je bilo završeno. Kaže Allahu poslaniče, ne, ja se samo zauzimam. Volio bi kada se ti njemu vratila zbog njegove ljubavi prema tebi. Kaže ona, ako se zauzimaš, ne naređuješ, ja nemam potrebe za njim. Ali Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, kao jedan veliki insan, imao je vremena da nađe i da ode kod te žene, da je zamoli, da zatraži od nje da se vrati svome mužu. Pa nam je Allah poslanik alejhi salatu vesselam praktično pokazao, znači, kako i na koji način insan treba da reagira kada vidi određene stvari. I zadnje poglavlje koje ćemo večeras raditi, ako Bog da kratko, jeste poglavlje uspostavljanje reda i mira među ljudima, odnosno izmirivanje ljudi. Jedno veliko poglavlje, veoma lijepo i bitno poglavlje u islamu, da insan, znači, kada bude razlogom da se ljudi pomire, malo prije smo imali zauzimanje za nekog u potrebi, sada imamo dvojica ljudi, imaju problem, nastala je svađa i tako dalje, pa insan bude od onih ljudi koji će, ajde da kažemo, izmiriti te ljude zbog takvog postupka njegovog. Kada insan na taj način jača jedno društvo, kad imate u društvu 10, 20, 30 osoba,
jedni s drugima ne govori, jedni drugi, znači to je već problem. Dok oni ljudi koji jačaju društvo na način da pomiruju, izmiruju ljude, njima se obećaju nagrade u islamu. Kaže Imam en-Nevevi citirajući kuranski ajet u suri En-Nisa 114. ajet, nema kakva dobra u mnogim njihovim tajnim razgovorima, osim kada traži da se milostinja udjeljuje ili dobra djela čini ili se uspostavlja sloga među ljudima. Znači ljudi, kaže, kada šapore, kada se nešto došaptavaju, nema u tome dobra, osim ako traži da se sadaka udjeljuje, pa se ljudi sašaptavaju da udjeljuju sadaku, to je dobro. Da se čini dobra djela, to je dobro. I da se sašaptavaju, da podstiču, da se ljudi izmiruju. To je znači tri stvari koje je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u ovom ajetu. U drugom ajetu, u suri An-Nisa 128. As-sulhu khair, izmirenje i pomirenje i nagodba može biti dobra. Ovo je došlo znači u kontekstu bračnih problema među supružnicima. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Wattaqu Allaha wa aslihu zata bainikum", zato se bojte Allaha i izgradite međusobne razmirice. Sve su ovo podstrici, znači u više kuranskih ajeta se podstiči, pa čak i ovaj sljedeći ajet, innemel mu'minuna ihva fa aslihu bejna havajkum, zaista su vjernici braća, zato pomirite vaša dva brata. Znači vidimo u mnogim kuranskim ajetima Allah subhanahu wa ta'ala podstiče na to da muslimani izmiruju zavađene muslimane. Prirodno je, hajde kažemo i normalno, ljudi se razlikuju svojim pogledima, u ponašanju, da dođe do razmirice. I vidjet ćemo zadnji hadis ovog poglavlja, da je Allahov poslanik znao otići maksuz na putovanje da bi dva plemena ili probleme u nekom plemenu rješavao kada se ljudi zavade i posvadi. Od Ebu Hurire radijallahu ta'ala se prenosi da je Allahov poslanik a.s. kazao: čovjek je dužan svakog dana podijeliti sadaku za svaki zglob svoga tijela. Imam ovaj hadis izrečen u više znači verzija, da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao da u ljudskom tijelu ima 360 zglobova. Pa bi insan trebao kao zahvala Allahu dželešanu što njegovi zglobovi radi lijepo na lijep i ajde da kažemo precizan način, da se zahvali Allahu dželešanu da će za svaki zglob svakog dana dati sadaku. Normalno, pitanje sadake u islamu mnogo, mnogo široko, ne onako kako ljudi misle da je samo sadaka dati novac. Pa kaže Allahu poslanik a.s. čovjek je dužan svakoga dana podijeliti sadaku za svaki zglob svoga tijela. Pa onda navodi načine, pa kaže sadaka je izmiriti dvojicu. Prvo u čime je počeo Allahu poslanik jeste da kaže sadaka je izmiriti dvojicu ljudi. Kada insan bude razlogom da se dvojica ljudi pomiri, kao da je na taj način udijelio sadaku. Nakon toga, sadaka je pomoći čovjeku da sjedne na svoju jahalicu ili podići tovar na nju. U to vrijeme, znači, insan želi da uzjaha jahalicu, pa mu neko pridrži jahalicu. Ili neko mu pomogne da se on popne na nju. Ili neko mu pomogne da podigne tovar na jahalicu. Sve to Allahov poslanik smatra i navodi kao sadaka. Sadaka je lijepa riječ. Subhanallah. Ovo je odlika islama. Ovo je jedna najširi vid sadaki. Lijepa riječ. Sretnite svoga komšiju. Bio musliman ili nemusliman. Da kažete: kako je komšija, jesi li se naspavao, kako ti je rodbina, kako prijatelji, kako djeca i tako dalje. Znači lijepa riječ rečena svojoj supruzi, svome djetetu, svome roditelju, svome komšiji, poznaniku, prijatelju. Lijepa riječ je sadaka u islamu. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, sadaka je svaki korak prema džamiji radi namaza. Čovjek kada ide u džamiju, svaki korak koji koraci, to je sadaka. Pogledajte kako su vrata sadake u islamu široka. Imamo druge hadise koji će nam inšala doći kada Boži poslanik kaže i reći subhanallah je sadaka, i reći alhamdulillah je sadaka, i reći Allahu ekber je sadaka, i reći la ilaha illallah je sadaka. Pa kaže Allahu poslanik zadnja stvar, sadaka je uklonuti smetnju sa puta. Kada ima nešto na putu, pogledajte kako islam pazi na higijenu, kako islam pazi na okoliš, kako pazi na ekologiju. Nešto što smeta ljudima, nešto što će im zapinjati, grana, smeće ili nešto, čovjek kada to skloni, u nekim hadisma je došlo da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala ljudima oprostio grijehe zbog toga što su sklonili s puta nešto što smeta ljudima.
Vidimo kamen na putu, zaustavimo se, sklonimo taj kamen. Vidimo granu na putu, sklonimo. Vidimo bačeno smeće, stanemo, uzmemo to i bacimo u kontejner. Insan zbog toga može očekivati nagradu kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. U drugim hadisima koji nisu u ovoj predaji, Allahu poslanik je spomenuo na kraju hadisa vezano za ovu sadaku, za zglobove. Svaki dan kad insan osani, kaže sve to može zamijenuti šta? Dva rekiata duha namaza. Da čovjek znači u jutarnjim satima od izlaska sunca sačekati 15 ili 20 minuta, pa sve do predpodne pola sata, u tom periodu da klanja dva rekiata, ta dva rekiata se zovu islamu duha namaz. Za njih Božji poslanik alejhi salatu vesselam izrekao i mnoge hadise koji govori o njihovoj vrijednosti. Jedna od tih vrijednosti jeste da je to znači sadaka za zglobove, znači što je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio insana na takav savršen način. Nakon toga, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, nije lažov onaj koji, nastojeći izgraditi odnose među ljudima, prenosi jednima od drugima ono što je dobro ili im govori lijepe riječi pa ih preuveliča. Nije lažov insan koji, želeći da pomiri ljude, hajr koji već postoji među njima, malo ga preuveliča. Kažu komentatori ovih hadisa da se ovdje misli na indirektno, znači da čovjek, musliman bi trebao maksimalno da se pazi u životu da ne laži, ali da ovdje insan znači nešto kaže dvosmisleno. Pa primjera radi, dvojica ljudi su zavađeni. Pa ti odeš kod jednog od njih i kažeš, slušaj, bio sam tamo kod ovog tvog čovjeka s kojim se ti ne slažeš, on non stop dovi za tebe. Ti nisi čuo nikada on dovi, ali on svaki namaz kad klanja, on kad uči tehijatu i salavate, on kroz te salavate, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, dovi za sve muslimane. Pa taj način, on dovi sigurno za sve muslimane. Pa ti odeš kod tog drugog čovjeka, ne spominješ njemu da on dovi na namazu, već kažeš, bio sam tamo kod muje, mujo dovi za tebe neprestano. Pa znači čovjek nešto rekni dvosmisleno, ali da nije slagao, a nešto što će koristiti insanu kako bi izgledio njihove odnose. Pa znači Allah najbolje zna hadisi u kojima se govori o tome da je dozvoljena laž, odnosi se na ovu vrstu laži da insan rekne nešto dvosmisleno. Ne da nešto izmisli zaista što ne postoji, već jednostavno ako već postoji neki hajr i nešto što je dobro, da to malo samo, hajde da kažemo, uveliča ili da to kaže dvosmisleno, što svakako opet ukazuje na bitnost ove tematike, da znači iako islam se maksimalno znači trudi da iskorijeni laž u jednom društvu, pa čak i ovaj dvosmisleni govor u islamu nije pohvalan, ali osim ovim situacijama kada je veća korist iz toga, znači da insan nešto kaže dvosmisleno. Isti slučaj sa drugom verzijom hadisa, rekao je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, odnosno od Umu Kulsum se prenosi da je rekla, nisam čula da je u bilo kojoj situaciji ljudima dao Božji poslanik olakšicu i dozvolio da neistinito govori, izuzev u tri slučaja. U ratu, u izgrađivanju odnosa među ljudima i međusobno obraćanje supružnicima. U ove tri situacije, znači u ratu, da čovjek pomiruje ljude i supružnici jedno drugom, ako zatim postaje potreba. Zato kažu islamski učenjaci, ne treba sa dvosmislenim govorom i pretjeravati. Zato što s vremena na vrijeme će se otkriti da je insan znači koristio taj dvosmisleni govor i onda se može razumjeti čak da je slagao. Zato insan treba da svodi to na minimum, shodno potrebi i da ne izmišlja, već da to budu dvosmisleni način govora, onako kako smo pojasnili. I zadnji hadis, odnosno mi ćemo ga samo na početku citirati zbog onoga što je došlo, a hadis je dug koji u osnovi znači govori o nečemu drugom, ali početak hadisa govori onome što nama treba. Od Ebu Abbasa, Sehla ibn Sa'da, Sa'di radijallahu ta'ala, se prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam obaviješten o problemu koji nastao među pripadnicima plemena Benu Amr ibn Auf. Pa je sa nekolicinom ljudi krenuo da ih pomiri, pri čemu su se kod njih zadržali. Počinje hadis na način da Allahu poslanik je čuvao da u jednom plemenu postoji znači nesuglasica među ljudima, da je došlo do, ajde da kažemo, nekog fizičkog obračunavanja, pa je Allahu poslanik uzeo svoju nekolicinu ashaba ugledni i otišao je da ih izmiri. Pa su oni okasnili.
Pa, a ljudi u Medini su ostali u džami Božijeg poslanika, pa kada je došlo vrijeme namazu, ustao je Ebu Bekr da klanja ljudima. Poznati hadis kako je kada je došao Božji poslanik, zatekao je Ebu Bekra da klanja. Mi ne želimo da spominjemo cijeli hadis, iako nima mnogo koristi, ali je nama bitno na početku hadisa da je Božji poslanik znao uzeti delegaciju ashaba da ode u neko daleko pleme, zato što je čuo tamo da postoji neka nesuglasica kod ljudi u tom plemenu, želeći da te ljude pomiri. To je, braćo moja draga i uvažene sestre, nešto što smo večeras, ako Bog da, planirali da završimo. Uzeli smo tri izuzetno lijepa poglavlja. Molim Allah da nas učisti na putu istini. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim ga da nas učini od onih ljudi koji će ispravno razumjeti vjeru. I molim ga subhanahu wa ta'ala da nam omili ibadete i da nam omili iman. I na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.